Evropska noć istraživača je događaj posvećen popularizaciji nauke i učenje kroz zabavu. Ovo je jedinstvena prilika da se upoznaju istraživači i da se sa njima razgovara i sazna što oni zaista čine za društvo na jedan interaktivan način. Grad Pirot i ove godine podržava realizaciju Noć istraživača. Pored 250 gradova u Evropi i 10 gradova u Srbiji, meni je zadovoljstvo što ćemo i ove godine imati ovaj projekat u našem gradu. Jer je ovo zaista jedan sjajan projekat čiji sadržaj raznovrstan i što je zanimljiv za sve uzraste. Dakle, pozivam sve sugrađane da dođu u periodu od 17 do 22 časa ispred Doma kulture, gde će moći da vide šta su pripremili istraživači. Ove godine učestvuje gimnazija, profesori i đaci gimnazije i Visoka škola strukovnih studija.